Prvenstvo Srbije u disciplini K1 Rules za kadete i seniore A klase održano je u nedelju u Lazarevcu, a u oštroj konkurenciji veoma dobrih boraca, višestruki šampion Srbije Vojčanin Bojan Džepina osvojio je prvo mesto u kategoriji do 91 kg. Bilo je inače dosta takmičara, ali bilo je četvorica u mojoj kategoriji, tako da sam trebao prvi meč da radim polufinalni, gde protivnik iz nepoznatih razloga nije se pojavio, tako da direktno sam se plasirao u finale. I tu me je čekao borac domaćin iz Lazarevca, koga sam pobedio, Srđan Aleksić. Tako da, eto, prvak države. Šta te očekuje nakon ovog takmičenja? Pa sada malo odmaram koji dan, inače 23. jula već imam meč u Trstu u Italiji. Protivnik domaćin Claudio Istrate, dobar borac, tako da eto, za to se pripremam sad trenutno. Za takmičenje Bojan se priprema svaki dan. Ujutru se radi treninzi snage i izdržljivosti, a uveče vežba tehnike kickboksa. Pet nedelja napornog rada i treninga pred takmičenje rezultira zlatnom medaljom, bar kada je Bojan Džepina u pitanju.